Odbor za dijasporu Skupštine Srbije formiran je u julu, a razvoj situacije u regionu i negativna dešavanja pokazuju da treba napraviti ozbiljnu državnu strategiju kako bi se štitio i zaštitio srpski narod koji živi u zemljama bivše Jugoslavije. Kako će odbor reagovati povodom najnovijeg razvoja situacije u okruženju i šta bi mogla biti preporuka Skupštini Srbije u tom smislu? Odgovarajući na ovo pitanje, predsjednik odbora magistar Ivan Kostić je rekao da posao svih ozbiljnih političara u našoj zemlji mora biti pitanje srpskih integracija u regionu. Zadatak svih ozbiljnih političara u Srbiji mora biti da na prvo mesto postavi pitanje srpskih integracija u regionu. Nezamislivo je da današnji vlastodršci u Srbiji razmišljaju o pravljenju infrastrukturnih projekata sa Albanijom, a da se ne razmišlja o pravljenju koridora prema Republici Srpskoj, prema Crnoj Gori. Tako da mi smatramo da je neophodno da se na kulturnom, prosvetom i obrazovnom polju obrati više pažnje po pitanju srpskih integracija. To mora biti prioritet svih budućih vlada Republike Srbije. Što se tiče trenutnog dešavanja u regionu, Odbor za dijasporu i Srbe u regionu je organizovao i zakazao sednicu koja će biti 6. oktobra, na kojoj će učestvovati eminentni stručnjaci po pitanju istraživanja genocida nad srpskim narodom u 20. veku, tako da smatramo da sve one stvari koje do sada nisu uspjele da se urade u proteklom periodu moraju biti stavljene na dnevni red. Članovi Odbora za dijasporu će u narednom periodu, pored organizovanja sednice na temu zaštita kulture sećanja na srpske žrtve u ratovima i sazivanje parlamenta za javno slušanje o holokaustu i genocidu nad Srbima, Jevrejima i Romima, uskoro posjetiti Ljubljanu u kojoj će se održati Ustanovna skupština Nacionalnog saveta Srba u Sloveniji. Također, kako je najavljeno, jedna delegacija će posjetiti Pale u Republici Srpskoj, gde će biti održana treća konferencija pod nazivom Srbi u regionu, položaj i perspektive.